Dobar vam dan, vrijeme za prvi dnevnik. Ja sam Amela Durmo, a ovo su vijesti dan. Član predsjedništva BiH Denis Bećirović pozvao na oštrije sankcije prema predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku. Vlada Federacije finansijski će podržavati porodilje iz cijele Bosne i Hercegovine koji pripadaju povratničkoj populaciji. Sjedinjene Američke Države zatražile da se danas održi sastanak Vijeća sigurnosti UN-a. Željeznice Federacije BiH stavile putnicima na raspolaganje sezonski putnički voz Sarajevo-Ploče-Sarajevo. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović razgovarao je sa članovima radne grupe za Zapadni Balkan koji je pozvao da po uzoru na Sjedinjene Američke Države i Ujedinjeno Kraljevstvo uvedu mnogo oštrije sankcije prema predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku. Tokom sastanka s grupom koju čine predstavnici 27 zemalja članica Evropske unije, Bećirović je rekao da se, kako je naveo, radi o opasnom političaru koji neskriveno ugrožava Dejtonski mirovni sporazum, te prijeti nezavisnosti, suverenitetu i teritorijalnom integritetu Bosne i Hercegovine, a time i miru i sigurnosti. Ured za demokratske institucije i ljudska prava pri OSCE-u i misija OSCE-a organizirali su u Banjoj Luci predstavljanje procjene zakonodavnog procesa u Bosni i Hercegovini. Procjena daje analizu zakonodavnog okvira i praksi koje se odnose na proces donošenja zakona i preporuke o tome kako osigurati njihovu usklađenost s međunarodnim standardima i ljudskim pravima i vladavine prava. Da smo demokratski parlament, otvoren za ideje i za razmatranje svih mogućih akata, ali da prilikom toga naravno čuvamo svoj vlastni položaj, suverenitet i ustavni kapacitet Republike Srpske, a demonstrirajući svoju otvorenost da razgovaramo, da budemo domaćini ovakvih skupova, mislim da gradimo kredibilitet unutar Bosne i Hercegovine i da pomažemo ukupnom demokratskom ambijentu u Bosni i Hercegovini. U ovom izvještaju obrađuju se elementi zakonodavnog rada u Bosni i Hercegovini i daju se preporuke za poboljšanje procesa izrade zakona u skladu sa međunarodnim standardima. U ovom izvještaju naglašeno nekoliko oblasti koje zahtijevaju trenutnu akciju i poboljšanja, kao što su poboljšanje, odnosno jačanje parlamentarnog nadzora, poboljšanje rada odbora, promocija ravnopravnosti polova i uključenje marginalizovanih grupa u cijeli proces izrade zakona. Delegacija Nacionalnog vijeća Austrije boravi u posjeti Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. U 10 sati održan je sastanak sa rukovodstvom Zajedničke komisije za evropske integracije, a zatim i sa rukovodstvom Komisije za vanjske poslove Zastupničkog doma. Austrijsku delegaciju predvodi zastupnik u Nacionalnom vijeću Helmut Brandstetter. Prihodi od indirektnih poreza u prvih 5 mjeseci ove godine iznosili su 4 milijarde i 90 miliona maraka i veći su za 257 miliona u odnosu na isti prošlogodišnji period. Uprava za indirektno oporezivanje u prvih 5 mjeseci privredi je vratila 929 miliona maraka, što je za 111 miliona više u odnosu na isti period prošle godine. Vlada Federacije od sada će finansijski podržavati porodilje iz cijele Bosne i Hercegovine koje pripadaju povratničkoj populaciji. Federalno ministarstvo za izbjeglice i raseljene osobe objavilo je javni poziv porodiljama povratnicima na području Bosne i Hercegovine. Kako je rekao resorni federalni ministar Nerin Dizdar, ovo je prvi javni poziv za podršku porodiljama iz povratničke populacije, a najavio je i druge značajne projekte. Ministrica prosvjete i kulture Republike Srpske Željka Stojičić predstavila je program mjera za jačanje sigurnosti i sprječavanje nasilja u odgojno-obrazovnim ustanovama. Informaciju je usvojila Vlada Republike Srpske, a u okviru nje navedeno je 11 prioritetnih mjera. Vlada je zadužila ministarstvo da u saradnji sa jedinicama lokalnih samouprava djeluje u pravcu stvaranja stimulativnog i sigurnog okruženja za djecu. Bosna i Hercegovina je na današnji dan prije 30 godina, 2. juna 1993. godine, primljena u članstvo UNESCO-a, Organizacije za obrazovanje, nauku i kulturu Ujedinjenih nacija.
UNESCO je osnovan 1946. godine sa osnovnim ciljem da doprinese miru i sigurnosti putem podržavanja saradnje nacija u obrazovanju, nauci i kulturi. Ovo je metod pospješivanja univerzalnog poštovanja pravde, zakona, ljudskih prava i osnovnih ljudskih sloboda. Visoki predstavnik Evropske unije za vanjsku politiku i sigurnost Josep Borrell pozvao je na održavanje novih lokalnih izbora na sjeveru Kosova, na kojima bi učešće uzeli i politički predstavnici Srba. Izjava Borrella uslijedila je nakon sastanka sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i predsjednicom Kosova Vojsom Osmani zajedno sa francuskim predsjednikom Emmanuelom Macronom. Sukobi su se dogodili prvo u petak kada su specijalne jedinice policije Kosova asistirale ulasku novih gradonačelnika u općinsku zgradu u Zvečanu. Potom je u ponedjeljak došlo do sukoba demonstranata sa trupama KFOR-a. Od ponedjeljka građani srpske nacionalnosti svakodnevno protestiraju u općinama na sjeveru Kosova. Moldavija je domaćin drugog samita Evropske političke zajednice koji okuplja najviše zvaničnike država Evropske unije i Evropskog kontinenta. Na sastanku je pružena verbalna podrška Ukrajini i govorilo se o proširenju Unije. Sigurnost i bolja perspektiva na Evropskom kontinentu ključni je cilj neformalnog diplomatskog foruma nastalog 2022. godine na inicijativu francuskog predsjednika Emmanuela Macrona. Prvi samit je održan u oktobru prošle godine u Pragu. Ukrajinske vlasti tvrde da su uništile više od 30 projektila i dronova koje je Rusija tokom noći ispalila na Kijev. Gradonačelnik Vitali Kličko rekao je da nisu zabilježeni pozivi spasilačkim službama. Rusija je saopćila da je odbila novi ukrajinski napad na pogranično područje Belgorod, slijede i ostale vijesti svijeta. Sjedinjene države zatražile su održavanje sastanka Vijeća sigurnosti UN-a na kojem bi se razgovaralo o namjeri Sjeverne Koreje da ove sedmice lansira satelit, rekao je glasnogovornik američke misije. Sjeverna Koreja pokušala je u srijedu lansirati špijunski satelit koji se srušio zbog nestabilnosti u motoru i napajanju gorivom, što je uznemirilo stanovništvo u Južnoj Koreji i Japanu gdje su bile označene zračne uzbune. Washington je osudio taj potez, upozorivši da je Sjeverna Koreja koristila tehnologiju balističkih projektila koje brani rezolucije UN-a i riskirala destabilizaciju u regiji i šire. Američki senat usvojio je zakon koji su ispregovarali predsjednik Joe Biden i predsjednik kongresa Kevin McCarthy za podizanje gornje granice američkog duga za 31,4 milijarde. Senat je sa 63 glasa za i 36 protiv izglasao zakon koji je u srijedu prošao zastupnički dom nakon višemjesečnih razmirica između demokrata i republikanaca. Ministarstvo financija upozorilo je ranije da neće moći plaćati obaveze ako do 5. juna ne bude donesena mjera. Prema novom zakonu, ograničenje federalnog zaduženja biće suspendovano do 1. januara 2025. Zahvaljujem kolegama na dobrom radu večeras. Pohvaljujem predsjednika Bidena i njegov tim što su napravili razuman kompromis u najtežim okolnostima. Toliko destruktivnih odredbi iz republikanskog zakona je nestalo, jer smo ustrajali i nastavili smo insistirati da se neispunjavanje obaveza poništi. Nećemo propustiti i nećemo donositi ekstremnu agendu tvrde desnice, gotovo nikakav dio toga. Devetero ljudi izgubilo je život u Senegalu u sukobu policije i pristalica opozicionog vođe Osame Sonka nakon što je osuđena 2 godine zatvora zbog čega je dovedena u pitanje njegova kandidatura za predsjednika. Vođa opozicije je bio optužen za silovanje žene koja je radila u salonu za masažu i prijetnje smrću. Krivični sud oslobodio ga je tih optužbi, ali ga je proglasio krivim zbog nemoralnog ponašanja prema osobi mlađoj od 20 godina. Vraćamo se domaćim aktualnostima. Mogao bi biti probijen još jedan rok za uklanjanje zaostalih mina iz Bosne i Hercegovine. Iz Centra za uklanjanje mina u BiH navode da su obavijestili međunarodne institucije da je nemoguće da do kraja 2027. godine deminiraju sva sumnjiva područja. Najavio je da će u ovoj godini uslijediti revizija strategije o protuminskom djelovanju. Naglašavaju da će već od idućeg mjeseca komisija početi da radi revizije strategije u kojoj će, pored vremenskog okvira, akcenat staviti i na kapacitete kojima raspolažu, ali i tražiti odgovor domaćih vlasti o spremnosti da pomognu deminiranje. Misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini, kao i predstavništvo za slobodne medije i Ured za demokratske institucije i ljudska prava,
veoma su zabrinuti zbog pogoršanja neprijateljskog odnosa prema novinarima i civilnom društvu u Bosni i Hercegovini, istaknuto je na konferenciji Mediji i civilno društvo, kritički glasovi pod pritiskom, koja je održana u Banjoj Luci u organizaciji Kancelarije Evropske unije i ambasade Češke Republike. Naglašeno je da se OSC zajedno s međunarodnom zajednicom snažno protivi predloženim izmjenama Krivičnog zakona Republike Srpske, kojim bi se kriminalizirala kleveta u Republici Srpskoj. Iz misije OSCE-a u BiH naglasili su da su zabrinuti odnosom prema novinarima i da se protive predloženim namjerama ponovne kriminalizacije klevete u Republici Srpskoj. Bez slobodnih medija, obrazovane i informisane javnosti, dodaju, demokratska društva ne mogu napredovati. Stručnjaci OSCE-a su izveli pravnu analizu predloženih amandmana i ustanovili su da bi u značajnoj mjeri ograničili slobodu izražavanja u skladu sa onim kako je definisano u međunarodnom zakonodavstvu o ljudskim pravima. Preko 80% slučajeva tužbi za klevetu u BiH protiv novinara i medijskih kuća podnijeli su političari, pokazala je analiza OSCE-a. Potrebno nam je da vidimo napredak, a ne dodatna ograničenja kada je riječ o ključnim prioritetima koji su postavljeni pred BiH, poruka iz delegacije Evropske unije. Želim samo sviju da podsjetim da je prošlog oktobra Evropska komisija dala preporuku za dodjelu kandidatskog statusa Bosni i Hercegovini uz razumijevanje da će se raditi na 8 hitnih prioriteta. Jedan od njih upravo jeste te medijske slobode. Ono što trenutno vidimo u Republici Srpskoj, dakle ove inicijative, su potpuna suprotnost tome. Iz novinarske zajednice i organizacija civilnog društva pozvali su vlasti Republike Srpske da povuku sporne zakone iz parlamentarne procedure, naglašavajući da ugrožavaju ne samo novinarske, već i građanske slobode. Ali toliko problema u društvu, ova vlast je sjetila da cijeli kompletni državni aparat usmjeri ka tome da kriminalizuje klevetu i uvredu. To pokazuje da su njihovi motivi potpuno suprotni onome za što ona zvanično govori. I nije to samo ovaj zakon. U najavi su zakone o registraciji nevladinih organizacija. Imamo informaciju da se piše zakon o medijima. I to ponovo, bez učešća medijske zajednice. Još jednom se nadamo da evo još i ovaj događaj danas da će doprinijeti tome da se dodatni pritisak izvrši na institucije da povuku sporne prijedloge i da odustanu zapravo i od nekih ovih najavljenih štetnih zakona. Uređenje medijskog prostora da, ali adekvatnim medijskim zakonima, poručili su novinari i najavili da će iskoristiti sve pravne mogućnosti u borbi protiv spornih zakona. Jutro se ekipa jutarnjeg programa BHRT-a vozom iz Sarajeva krenula prema Pločama. Naime, Željeznice Federacije Bosne i Hercegovine ponovno su stavile putnicima na raspolaganje sezonski putnički voz Sarajevo-Ploče-Sarajevo. Voz će se obraćati od danas pa sve do 27. augusta, svakog petka, subote i nedjelje. Ponovo od prošle godine imamo dakle ovu liniju Sarajevo Ploče na radost mnogih putnika. Sa nama ovog jutra Namir Mahmutović, direktor sektora za putnički i teretni prevoz. Evo, gospodine Mahmutoviću, zanima me, dakle, voz upravo kreće ovog momenta, dakle, ova sezona, do kada traje što tiče putničkog prevoza i što to očekuje se putnike koji idu iz Sarajeva za Ploče i nazad? Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, tačno tako, drago mi je i zahvaljujem se vašoj ekipi što je baš ovog jutra našla vremena da proprati ovaj prvi voz koji danas kreće. To je znači sezonski međunarodni brzi voz koji saobraća na relaciji od Sarajeva do Ploča i saobraća će u sezoni od 3 mjeseca, znači od danas pa sve do kraja augusta, tačnije do 27. augusta ove godine. To iće 3 dana sedmično. Tako je, voz saobraća u dane vikenda, petak, subota i nedjelja. Polazak voza iz Sarajeva je svakodnevno u 7 sati i 15 minuta. U Ploče dolazimo u 10 sati i 36 minuta. Imaćemo povratak u poslepodnevnim satima u 18 sati i 26 minuta, a putnici bi trebali biti u Sarajevu najveće u 21 sat i 51 minutu. Kakve su cijene karata? Postavljam da je, kada su pitanje vozov, nekako i dalje su povoljniji u odnosu možda na neke druge vidove prevoza. Također imamo, dakle, posebne kategorije stanovništva koje možda ostvaruju neke popuste kada su pitanje karata.
Pa tako je, evo, mi sigurno možemo da se pohvalimo da imamo stvarno komercijalne cijene iz razloga što Železnice Federacije Bosne i Hercegovine zaista nisu u ovoj teškoj situaciji velike inflacije, velikih poskupljenja, nisu našle za shodno da poskupe svoje cijene, tako da je cijena ostala ista prošlogodišnja i ona košta 25 konvertibilnih maraka od Sarajeva do Ploča, dok povratna karta košta 41,40, s tim što povratna karta važi mjesec dana. Da naglasimo još jedan puta, to je jako bitno jer imamo mnogo naših putnika koji koriste naše povlastice. Znači, povlastice ostaju oni od 30% za studente, penzionere, novinare, ratne vojne invalide. Imamo za grupna putovanja, zatim povlastice od 50%, isto tako za slijepa lica, grupna putovanja. Znači, jednostavno, Željeznice nisu ništa mijenjale u odnosu na prošlu godinu. Od donošenja odluka federalne vlade 2021. godine, kojim se određuje marža za 17 grupa osnovnih životnih namirnica kao i za naftne derivate, cijene određenih namirnica na domaćem tržištu i dalje se povećavaju. Samo tokom 3 mjeseca ove godine Federalni tržišni inspektorat je poslodavcima zbog nepravilnosti kod formiranja cijena izrekao kazne u iznosu većim od 200.000 maraka. Stručnjaci upozoravaju da su nepravilnosti značajno veće, ali zbog malog broja prijava građana ostaju nekažnjeni. Od 698 inspekcijskih nadzora koje je izvršio Federalni tržišni inspektorat, u skoro 50% slučajeva uočene su nepravilnosti kod formiranja cijena osnovnih životnih namirnica. Federalni tržišni inspektorat na taj račun izdao je prekršaje u iznosu od 219.000 maraka. Iako se izdaju prekršajni nalozi, glavni federalni tržišni inspektor smatra kako su neophodne izmjene zakona o kontroli cijena, kako bi se ovoj praksi stalo u kraj. Za pravno lice izdaje se prekršajni nalog na iznos 1250 maraka. Ako ga plati odmah, to je 625 maraka. A za fizičko lice od 500 do 1500, ako plati odmah 250. Što izuzetno stimulativno djeluje na prekršioce, odnosno za ponavljanje prekršaja. A cijene osnovnih životnih namirnica rastu, od mlijeka, jaja, higijenskih potrepština do dječjih pelena. Svjesni su toga i građani, ali kažu kako ipak ne prijavljuju takve slučajeve. Varaju u cijenama. Ništa više nije pol kile, nego 480 grama. Sve pljačkaju. A dokle će Allah zna? Jeste li kad prijavljivali to? Nisam, niti ću prijaviti. Dnevno 100 maraka, ne može biti. Dnevno. Ako hoće ono čovjek da ono normalno sebi priušti. Jeste li kad prijavili inspekciji neke namirnice koje su poskupjale? Nisam nikad. Jednostavno, prostirem se toliko koliko sam dugi i to je to. Na to upozoravaju i udrugama potrošača. Smatraju kako se potrošači moraju bolje upoznati sa pravima koja imaju. Potrošač je zaštićen onoliko koliko želi da bude informisan, ukoliko želi da zaštiti svoje prava, znači potrebno je da se obrati odmah na licu mjesta trgovcu, a u slučaju ako su mu zaračunate veće cijene i to je primijetio nakon kupovine, kada je odšao kući, kada se vrati u trgovinu, treba da pozove inspekcijske organe i onda će mu biti vraćeni njegov novac. Zbog toga i tržišni inspektorati, ali i udruge koje se bave zaštitom potrošača apeliraju da se svaki vid zlouporabe prijavi anonimnim pozivima kako bi se ograničio rast cijena, a samim tim i zaštitili potrošači. Obilne kiše prethodnih dana napravile su probleme na sjeveroistoku zemlje. U Zvorniku, Loparama i dijelovima Semberije, bujični vodotoci izlili su se iz korita i poplavili domaćinstva i usjeve. Poljoprivrednici kažu da je sezona već izgubljena. Treći put za godinu dana Nasir Karjašević iz Semberskog sela Janja ostao je bez plodova svog rada. Zasade, povrće i pšenice uništili su bujični vodotoci. Pod vodom je sav luk i krompir. I šenca tamo bila i dva plastenika, sve su pod vodom. I ostale su njive, nema uliko vode, ali ima luk za čupanje, da divi na tržište, krompir skoro tu, ništa, sve ode. Poljoprivredni proizvođači u Janji koji spadaju među najveće u zemlji mogu samo da posmatraju usjeve koji su još uvijek pod vodom. Kažu, spasa im nema. Šteta je neprocjenjiva, otišli su i kupusi, i luk, ma sve nema, sav usjeve otišao, sav trud je naš otišao na ovom dijelu. Ne znam, mi to gledamo, nebesa sad bi tako, ne bude dalje padavina, more se spasa, budu padavine, teška situacija. Jedan naš stari kaže, uložiš kaputa, dobiješ rukav. E ovaj godina za nas, poljoprivrednike, izuzetno loša.
krenula je loše. Ništa bolja situacija nije ni u Majevičkom kraju. Na području opštine Lopare bujične vode izlile su drugi put za 10 dana i uništile ono malo preostalih zasada jagoda koje su bile spremne za berbu. Nažalost, ponovilo se i doživjeli smo ono što smo najmanje očekivali. Da će se ponoviti tragedija u roku od 2 sedmice, možda sad i veća i gora, pogotovo posle one prve, da su ljudi nešto malo i očistili, sanirali, ali kada je sad drugi talas naišao da je to sve sravnije. Voda je napravila probleme i u Zvorniku, gdje je 20 domaćinstava poplavljeno. Najgore je u Čelopeku, Tršiću, Ulicama i Branjevu. Prijavljivo sam ja inspekciji, čak i za Banja Luku zvao i Zvornik zovem, nema od tog ništa. Niko ne dolazi, ovi su dolazili ovdje donekle i dol malo vide samo i iz ove civilne zaštite. Nije niko došao ni da vidi. Nama je neminovno raditi prokop kanala. Ja dajem bez naknade ikakve svoj dio zemljišta da bih prokopali kanal. Svi oni krive nadležni ističući da je neodržavanje i neuređenje kanalske mreže uzelo svoj danak. Rijeke Drina, Sava, Hoča i Sapna mogle su primiti svu vodu u kojoj je sada potopljen sav njihov trud. Prvi trodnevni regionalni simpozij mladih endokrinologa bit će održan danas u Sarajevu. Simpozij je rezultat dugogodišnje uspješne saradnje 4 regionalna udruženja iz ove oblasti. Udruženja iz Bosne i Hercegovine, Srpskog društva iz ove oblasti, kao i naučne asocijacije endokrinologa iz Makedonije i Hrvatske. U Umjetničkoj galeriji Bosne i Hercegovine otvorena je izložba Potez skakača italijanskog umjetnika Luigija Ballarina. Svjetski poznati umjetnik u Sarajevu predstavlja svoju drugu izložbu. Poput majstora italijanskog slikarstva kojima je konj bio čest motiv, autor na platnu vješto iscrtava anatomiju ove plemenite životinje. Izražavajući puno poštovanje, Luigi Ballarin izložena djela stvorio je na strastven, odlučan, hrabran i iskren način, istovremeno viteški i fizički angažovan kao da ratuje sa platnom. Moje slike će izazvati različite emocije kod svakog od vas. Pozivam vas ne samo da očima pogledate moja djela, dodirnite ih i ne plašite se. Fizički dodir vaše ruke je način da vam one pruže drugačije i intenzivnije osjećaje. Luigi Ballarin figuru konja koristi i u tradicionalnom i u savremenom stilu. Predstavljena je na realističan način i pretvara je u apstraktan izraz, ali iz orientalne perspektive. Crtežima on izražava bogato kulturno bogatstvo, važno za italijansku i kulturu naroda sa istoka. Luigi ima veliko iskustvo o zajedničkim kulturama cijelog svijeta i orientalnoj kulturi u 21. vijeku. Možete vidjeti na Luigijevim umjetničkim radovima vrlo čistu, urednu, transparentnu zajedničku kulturu, jer on voli tu zajedničku kulturu i konje. Konji su veoma važni u svim kulturama na svijetu. Izložba Potez skakača venecijanskog autora Luigija Ballarina u Umjetničkoj galeriji Bosne i Hercegovine bit će postavljena do 18. juna. I to bi bilo sve u prvom dnevniku. Hvala vam na pažnji i doviđenja.